Veselom igrom, pesmom, božićnim i novogodišnjim recitacijama članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota i Šida predstavili su deo repertoara iz protekle sezone. U programu su učestvovali članovi svih aktivnih sekcija kao i učenici osnovne škole Sremski front koji fakultativno izučavaju slovački jezik. Predsjednik ovog društva godinu na isteku ocenio je kao uspješnu i istakao zadovoljstvo što su grupe aktivnih sekcija popunjene novim članovima. Svake godine tradicionalno završavamo sezonu, odnosno nije to sezona, ali kraj godine završavamo tako što napravimo ovaj novogodišnji koncert gdje se okupe se svi članovi koji daju taj program. Uglavnom je program baziran na deci, s obzirom da je sad vrijeme dece, tako da oni uglavnom su veći nosioci ovog programa. U suštini sve sekcije daju učestvuju u ovom programu, tako i ženska pevačka grupa, solo pevači, kao i starija folklorna grupa. Možemo reći da je ovo veoma uspješna godina za naš KUD. Mogu da kažem da smo radili cijele godine. Treba da budemo ponosni na našu malu folklornu grupu, dečju folklornu grupu koja broji preko 20 dece. Svakim danom imamo i sve više i više i ponosni smo na njih. To je veliko bogatstvo jednog folklora. Druga stvar je što je veliki, odnosno stariji folklorna sekcija dobila pozivnicu da učestvuje na godinu na Slovačkom festivalu Djetva. To je za nas velika čast jer je to... predstavljamo Slovake iz Vojvodine u Slovačkoj. Pored velikog broja publike, koncertu su prisustvovali gosti, predstavnici lokalne samouprave kao i predstavnici kulturno-umetničkih društava sa kojima Jednota već dugi niz godina uspješno sarađuje. Tokom predstojećih praznika sledi kratka pauza za članove ovog društva, a već u februaru nastavljaju sa radom i pripremama za sezonu 2019.